Niši, Novi Travnik, dosta, dosta bikova dača i vlasnika izgrijevača pojavilo se u mom novom Travniku, u mom rodnom mjestu. Zahirovići, Palalići, Zajimovići, Fuške, Terende, Čarbezi, imaju svi bikove vodače. Admir je preko štele. Challenge is right.
Teška ogorčena borba, publiko, možemo li nagraditi ovu borbu još jednim aplauzom, publiko. Zaslužuje ova borba sigurno. Kutanja, mesna industrija Bajera, Donji Vakuf. 6.8.2023. godina je. Da vidimo, da vidimo šta će biti, šta će se sada dogoditi. Prejaki vjetar sa drona, pokušali smo, ne možemo ga dići. Još jednom da ponovim, Bakir Navalić iz Udina Hmetović. Bakir Navalić dolazi Počulica Vitez, a iz Udina Hmetović je Srebrenik Lisovići. Goni, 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 goni! Na pobjedu Prizvanu mjesta industrije Bajera, publiko, ne gradimo ga aplauzu, vidjeli ste, tako je, više sreće.